Srdačan pozdrav iz sportske dvorane u Kaknju, poštovani gledaoci. Pred nama je utakmica šestog kola A1 Lige Bosne i Hercegovine za košarkaše. Sastaju se košarkaški klub Kakanj, košarkaški klub Bošnjak, Hadžić i Kakanj. Ima jednu pobjedu i 4 poraza. Bošnjak je na prvoj poziciji, 5 utakmica, 5 pobjeda. Dakle, ekipa koja nema niti jedan poraz. Biće teško večeras izabranicima Dženana Hadžića da ostvari pozitivan rezultat, ali vidjet ćemo može li Kakanj pred domaćom publikom ipak upisati drugu prvenstvenu pobjedu. Petorka za goste: Keso, Đafić, Bačvić, Bešović, Rešidović. Petorka Kaknja: Muflizović, Spahić, Velić, Balić i Genjac. Utakmicu sude Esad Pelja, Almedin Topoljak i Tarik Velić. To je dakle sudijska trojka na ovoj utakmici. Poželimo naravno puno sreće, jednu dobru košarkašku predstavu i kažem, nadamo se pobjedi Kaknja. Biće teško, kažem, samo jedna pobjeda u prethodnih 5 kola za tim Kaknja. Vidjet ćemo može li se prekinuti ta serija, loše otvaranje sezone Kakanjaca. Naravno, ništa još nije izgubljeno, nije kasno da se tim vrati u vrh tabele, ali treba početi pobjeđivati. A večeras zaista težak zadatak u prethodnom kolu. Kakanj je poražen na Iliđi od ekipe Igman Burč 91-74, dok je Bošnjak slavio protiv Želje 1971 rezultatom 175. 0-0 još uvijek. Balić u napadu, Spahić za 3, neće pogoditi. Skok Kese. Mirza Keso je igrao za ekipu Kaknja, baš kao i Hamza Kočobija. Sada pogađa. Bešović, čini mi se, tako je. Prvi poeni za Admira Bešovića, prvi poeni na utakmici. Vode gosti 2-0. Bošnjak igra sjajno u ovoj sezoni. Evo sada sam je Velić za 3 poena. Veoma bitno da proradi šut Kaknja, posebno se to odnosi na šut za 3 poena. Naučili smo na poene Mirze Velića. Ukoliko on bude raspoložen večeras, Kakanj može do pozitivnog rezultata. Naravno, moraju svoj doprinos dati ostali košarkaši, ali čini mi se da će biti večeras ipak jedna dobra odbojkaška predstava, baš kao što sam to rekao i na početku ovog duela. 5-2 vodi Kakanj, poene postigao Genjac. Rešidović, sada Bešović za Bačvića. Keso, sada pogrešno dodavanje, prejaka lopta Kese. Na drugoj strani je bio, čini mi se, Bačvić. Spahić, Balić, Velić. Novi šut za 3 poena. Neće sada lopta u koš, ostaje 5-2. Napad za goste. Rešidović prolazi, sjajan košarkaš Edin Rešidović, najbolji u redovima Bošnjaka, sjajan šuter, postiže svoje prve poene, 5-4. Balić, loš šut Balića. Ne smiju žuriti domaći košarkaši, mora se igrati oprezno, graditi napad. Evo sada brz kontranapad. Bravo za Velića. Peti poen, 7-4. Rekao sam, težak poraz u prošlom kolu od Igmana 91-74. Vidjet ćemo može li se vratiti Kakanj. Sada je to presjekao Spahić. Kakanj ima jednu pobjedu ostvarenu u trećem kolu na domaćem parketu protiv Gradine Javuz 69-66.
Bačvić izblokiran, dobra odbrana sada Genjca. To je veoma bitan segment u igri Kaknja. Odbrana koja nije bila baš na visokom nivou u nekim utakmicama. Sjajno Genjac, ali ipak ne uspjeva pogoditi. Ostaje 7-4. Rešidović. Igraju dobru odbranu od početka. Domaći košarkaši Rešidović. Ne pogađa. Muflizović. Ne treba sada žuriti. Lopta ostaje u posjedu Kaknja, ali kažem, moraju igrati na duže napade. Moraju biti organizovaniji u napadu, što nije bio slučaj. I sada sjajan Ajdin Spahić. 10-4 vodi Kakanj. Sada prekršaj za Genjca. Kažem, nije bio to slučaj u meču protiv Basketa. Rešidović ima dva slobodna bacanja. Prvo je pogodio, njegov treći poen. Rekao sam, radi se zaista o sjajnom košarkašu, sjajnom šuteru i večeras Kakanj mora da igra dosta bolje u odbrani. Ukoliko ga bude služio šut, bit će velikih problema. 10-6. Balić predvodi napad domaćeg tima. Sada Velić. Balić. Genjac. Velić. Nogom je igrao Bešović. Balić. Velić. Sam je Spahić. Sada Genjac za tri poena. Pogađa Genjac. Peti poen Genjca. 13-6. Treća trojka za Kakanj. Pogađali su Spahić, Velić i Genjac. Bačvić. Keso. Pokušao je vratiti trojku, ne pogađa. Ipak na kraju dolazi do lopte Mirza Keso. Ponovo još jedan promašen šut za tri poena. Velić dolazi do lopte. Evo prilike sada za Kakanj. Prekršaj pravi Rešidović. Prva lična greška za kapitena Bošnjaka Edina Rešidovića. 13-6 plus 7 ima Kakanj, igra dobro zaista od početka. Kažem, Bošnjak još uvijek ne zna za poraz. Velić. Pogađa Mirza Velić. Druga trojka, osmi poen. 16-6. Time out traži Amir Rešidović. Četiri minute, 17 sekundi do kraja prve dionice. Kakanj ima dvocifrenu prednost, igra zaista sjajno od prve minute. Nadamo se da će tako biti i u nastavku ovog duela i da će prekinuti tu seriju poraza. Rekao sam, veoma važna utakmica. Kakanj ima 4 poraza i nadamo se da će večeras protiv najbolje ekipe pružiti i najviše. Trojku sada pogađa Bačvić, 16-9. Genjac. Belić. Balić. Spahić. Prolazi Spahić, ali neće lopta u koš. Ostaje 16-9. Rešidović.
Keso za tri. Ne pogađa, Spahić dolazi do lopte. Velić. Spahić, Velić. Sam je Genjac. Presekao je to Bešović. 6 sekundi imaju domaći do isteka napada. Kada je u pitanju 6. kolo, parovi su Gradina Vogošća, Brčko Studenti i u Svulsi Gradina Tešanj, Željo 1971 Turbina i Basket Igman Burč. Velić prolazi, Velić, ali ne pogađa. Ostaje 16-9, prilika za goste sada. Muflizović pravi svoju prvu ličnu grešku. Spahić pravi ličnu grešku. Ili ipak za Spahića lična greška. Bili su tu i Spahić i Muflizović, ali sudije su odlučile da je Spahić ipak faulirao protivničkog igrača. Dobra odbrana Genjca. I na kraju gubi loptu Bešović, Spahić, Velić, Balić je sam, Genjac, lijepo igraju sada domaći, Muflizović je sam za tri poena, neće pogoditi. Da vidimo, Velić se bori, ipak na kraju lopta za Bačvića. Pogađa Džafić, prvi poen za Merisa Džafića, 16-11, 2-10 do kraja prve dionice. Balić, Spahić, Muflizović, Velić za tri, neće ući. Dobro su počeli četvrtinu i sada već ne bi trebali ovoliko forsirati šut za tri poena. Kažnjava to Rešidović, njegov 6. poen, a imaće i dodatno slobodno bacanje, 16-13. Time out sada traži trener Kaknja, Dženan Hadžić. 16-13, serija 7-0 u korist gostujućeg tima. Kakanj je imao 16-6, sada 16-13 na liniji slobodnih bacanja. Kapiten gostujućeg tima, Edin Rešidović. Minut 45 do kraja prve dionice. Pogađa Rešidović, njegov 7. poen, a rezultat je 16-15. Samo poen prednosti za domaći tim. Spahić, Genjac, Velić, Balić, Spahić, lijep odigrano sa Gencem, ali ipak lopta ostaje u posjedu Kaknja. 5 sekundi imaju domaći da iskoriste, da realizuju ovaj napad. Vidjet ćemo mogu li to domaći iskoristiti. Balić, u igri je Nevjestić. Nevjestić, isteklo je vrijeme. Dva poena prednost ipak za Kakanj. Pogađa sada Bešović, njegov 4. poen, izjednačenje 16-16. Ulazimo u posljednju minutu prve dionice. Spahić, Balić, pravi mu blok Nevjestić. Genjac, Spahić, Spahić za dva, pogađa Edin Spahić, 5. poen, 18-16. Bačvić, Rešidović,
Novi poeni Bešovića. Šesti, 18-18 do kraja. 13 sekundi i sigurno da će domaći ići do kraja. Imaju napad za vodstvo. Spahić. Neće lopta u koš, ipak 18-18, rezultat nakon 10 minuta igre. Najefikasniju ekipi Kaknja Velić 8 poena, u ekipi Bošnjaka Edin Rešidović 7. Druga četvrtina utakmice šestog kola A1 lige Bosne i Hercegovine za košarkaše Kakanj Bošnjak Hadžići nakon prve dionice rezultat izjednačen 18-18. Kakanj je u šestoj minuti imao i dvocifrenu prednost, bilo je 16-6, ali do kraja utakmice gosti su postigli 12, Kakanj samo 2 poena. I evo u drugu četvrtinu ulazimo izjednačeni. Balić pogađa, Balić, njegovi prvi poeni na utakmici, 20-18. Kakanj za 3 poena, 4 od 7. Gosti su pogodili samo jednu trojku iz 6 pokušaja i evo sada drugu pogađa Bačvić. 6. poen, dakle druga trojka za ekipu Bošnjaka. Obe postigao upravo Admir Bačvić. Balić, Pirić, evo trojke Pirića. 23-21. Džan Pirić postiže svoje prve poene na utakmici u pravo vrijeme. Peta trojka za Kakanj. Nisu imali dobar šut u prethodnim utakmicama kada je u pitanju naravno šut za 3 poena. Večeras to izgleda dobro, ali vidjet ćemo. Prvo je poluvrijeme, sad će biti u nastavku. Nadamo se samo da će uspjeti igrati u ovom tempu do kraja i da će prekinuti tu seriju dominaciju Bošnjaka. Rekao sam u prvom kolu, Kakanj na domaćem parketu izgubio od Ius Vulsa 91-96, u drugom su gostovali u Bihaću, poraženi od Želje 83-78, sada dobra odbrana Nevjestića, Velić, napad za Kakanj. U trećem su upisali tu pobjedu protiv Gradine na domaćem parketu 69-66. Potom je uslijedio poraz od Igmana. I vidjet ćemo, kažem, šta večeras mogu u šestom kolu. Gočobija, prva lična greška. Prva lična greška za Gočobiju. Balić, Genjac, Velić, Pirić, sam je Genjac. Ističe vrijeme za napad, lijepo odigrano, Nevjestić. Prvi poeni za Alena Nevjestića, 25-21. Rešidović, 9. poen, 25-23. Balić za Genjca. Pirić, Velić. I sada je nogom igrao Bešović. Lopta je i dalje za Kakanj. Velić. Genjac, Balić, za 2 poena pogađa Balić, četvrti poen, 27-23. Dobro se drži, dobro igra Kakanj u prvom poluvremenu. Bešović ovaj put ne pogađa,
Balić. Prekršaj pravi Admir Bačvić. Njegova prva lična greška, sada mijenja tu trener gostujućeg tima Amir Rešidović. Bačvić izlazi iz igre, u igru ulazi Mirza Keso. Palić za Velića. Nevjestić. Nevjestić pogađa, Nevjestić. 29-23. Četvrti poen Nevjestić, ali je ostao na parketu Džafić. Čini mi se da je dobio jedan udarac. Nadamo se da će sve biti u redu i da će nastaviti utakmicu. I evo podrške za Džafića, sve u redu. Malo će odmoriti Džafić. Bačvić u igri. Rešidović. Keso. Bešović. Lična greška za Harisa Genjca. Njegova druga. I mijenja sada trener Kaknja. Genjac ide na odmor. U igru se vraća Muflizović. Dva slobodna bacanja za Admira Bešovića. Pogađa. Sedmi poen Bešovića. 29-24. I drugi put precizan. Osmi poen. 29-25. Balić. Velić, Balić. I sada griješi Balić, pogrešno dodavanje. Bačvić. Rešidović. Rešidović neće pogoditi, ali do lopte dolazi Bešović koji je na kraju izblokiran. Tražio je prekršaj Bešović, neće ga dobiti. Velić. Sada prekršaj, fauliran je Nevjestić. Prekršaj za Admira Bešovića. Dva slobodna bacanja za Alena Nevjestića. Prvo je promašio. Drugo pogađa. Peti poen Nevjestića. Plus pet za Kakanj. 30-25. Rešidović. Keso. Za tri poena pogađa sada Gočobija. 30-28. Plus dva za Kakanj. Balić. Velić. Balić, sada gosti igraju dobru odbranu. Balić za dva pogađa. Amar Balić, njegov šesti poen. 32-28. Rešidović. Keso. Bešović. Prekršaj pravi Muflizović. Njegova prva lična greška. Muflizović pravi ličnu grešku.
Keso. Bešović, prekršaj Nevjestića. Nije pogodio Bešović, ali će na liniju slobodnih bacanja. Nevjestić, pravilično. 9 poena Reširović, poen manje Bešović 8, u ekipi Kaknja Mirza Velić 8, Amar Balić 6, po 5 imaju Nevjestić i Genjac i Spahić. Pogađa Bešović, njegov 9. poen, 32-29. Pogađa i drugo slobodno bacanje, Bešović, 10 poena, 32-30, Balić, Pirić, Uflizović, Velić, ističe vrijeme za napad, prekršaj pravi Keso. Keso pravi ličnu grešku. Balić. Uflizović. Uflizović. Nema prekršaja, lopta za Nevjestića. Napad za goste. Ostaje 32-30. Za 3 poena Gočobija, neće pogoditi, ali tu je Bešović. Na kraju lopta ostaje u rukama gostujućeg tima. Velić, pravilična greška. Mirza Velić, njegova prva lična greška. Ponovo na liniji slobodnih bacanja, Admir Bešović. Bešović, 32-30. Mijenja Adžić, Nevjestić napušta igru, na parketu Genjac. Nastavlja pogađati sa linije slobodnih bacanja Bešović, ovo je već njegov 11. poen. I evo sada promašaj, 32-31, Balić, 4 minute do kraja poluvremena, Pirić, Uflizović, Velić, Uflizović je sam, ističe vrijeme za napad, neće pogoditi Uflizović, ali do lopte dolazi Pirić. Balić, sam je Velić za 3, Mirza Velić, 11. poen, treća trojka Velića, 35-33. Dobro se sada ovo završilo za domaći tim, malo je nedostajalo da izgubi loptu. Sada prekršaj pravi Pirić, na liniju slobodnih bacanja ide Reširović. Pogađa Reširović, 10. poen, 2 košarkaša Bošnjaka imaju dvocifren učinak, Bešović 11, Reširović 10, a evo sada i Reširovića na 11, 35-33, 3 minute 20 sekundi do kraja prvog poluvremena, napad Kaknja predvodi Mirza Velić. Izblokiran sada Velić. Prekršaj Uflizovića, traže gosti namjeran, faulirao je Gočobiju
Nije bilo tu namjere, slučajno je potkačio Gočobiju, ali vidjet ćemo šta će odlučiti sudijska trojka. Neće ništa biti od tehničke, samo dva slobodna bacanja za Gočobiju. ...35-34... Četvrti poen Gočobije. Pogađa i drugo slobodno bacanje. Rezultat izjednačen, 35-35... Balić, Genjac, Balić, Pirić, Velić, Velić, za tri poena, evo, Velića, 14. poen Mirze Velića, večeras raspoložen, 38-35, Rešidović, Pešović, Bačvić, puno bolja igra Kaknja u ovoj utakmici. Rešidović promašuje šut za tri, ali Balić ne uspjeva doći do lopte. Sada će Rešidović pogoditi za dva i bit će tu i dodatno slobodno bacanje. 13. poen Rešidovića, 38-37. Treći prekršaj Muflizovića. Mijenja sada Hadžić, izlazi mu Flizović, u igru ulazi Alem Saračević. Rešidović. Rešidović, 38-37. Pogađa. 14. poen, rezultat izjednačen, 38-38. Najveću prednost je imao Kakanj, rekao sam u šestoj minuti, bilo je plus 10, 16-6, Balić, Saračević, Genjac, Borise, Genjac pogađa uz prekršaj, čini mi se, Bešovića. 7 poena Genjca, vodi Kakanj, 40-38. Druga lična greška za Bešovića. Genjac pogađa. 41-38. 8 poena Harisa Genjca, 41-38. 2 minute do kraja poluvremena. Bešović, lagani poeni. 13. 41-40. Genjac, Velić, Pirić, Saračević, Balić, ističe vrijeme za napad. Neće pogoditi sada Pirić, ali morao je šutirati. Prekršaj, fauliran Keso. Balić, odnosno Velić, druga lična greška, dva slobodna bacanja za Kesu. Gledamo zaista dobru košarku, izjednačenu. Evo, prvi poen Kese, 41
41. I drugi put pogađa, 2 poena za Kesu, gosti vode 41-42 do kraja poluvremena, minut i 20. Gosti vode 42-41, Kakanj ima napad, Velić sa 14 poena, najefikasniji u redovima domaćeg tima, kod Bošnjaka 14 poena, Rešidović 13, Bešović, Balić, Pirić. Pirić pogađa, Džan Pirić, njegov 5. poen, 43-42, ulazimo u posljednju minutu prvog poluvremena. Promašio je Gočobija, Saračević došao do opte, Balić sada za Genjca, prejako je to bilo, ali Genja stiže i pogađa, 10. poen, 45-42. Rešidović. Rešidović promašuje, Genjac. Ne žuri sada Genjac. 5 ili 6 sekundi je razlika između 2 sata. Belić. Idu u mira napad. Da li će sada tražiti šut za 3? Neće. Ulazi Velić, lijepo za Genjca. Bravo, 12 poena za Harisa Genjca, 47-42, timeout traži Rešidović. 10 sekundi do kraja prvog poluvremena, Kakanj ima plus 5, Bošnjak ima posljednji napad u prvom poluvremenu. Rešidović. Rešidović, lagani poeni. Loše su ovo odigrali domaći, 16 poena Rešidovića, malo je nedostajalo sada da pogodi ovu trojku Balić. Nakon 20 minuta igre, rezultat 47-44. Očekujemo početak treće dionice utakmice 6. kola A1 lige Bosne i Hercegovine za košarkaše. Kakanj Bošnjak nakon 20 minuta igre vodi domaći tim 47-44. Sjajno prvo poluvrijeme, zaista Kakanj je odigrao veoma, veoma dobro. U prvoj četvrtini imao je prednost od 10 poena. Vidjeli smo zaista efikasnu drugu četvrtinu koja je završena 29-26 u korist Kaknja, a evo treću otvara trojkom Bačvić, njegov 9. poen, 47-47. Nadamo se da će Kakanj ponoviti igru, da će igrati kao u prvom poluvremenu i kažem da će nanijeti prvi poraz ekipi iz Hadžića. Biće teško, ali ono što raduje u prvom poluvremenu, dobar procenat šuta domaćeg tima. Saračević pogađa. 49-47. Prvi poeni Saračevića. Kažem, zaista dobar procenat šuta za 3, 7 od 12 ili 58% za Bošnjak, 3 od 8 ili 37% za 2 poena, 12 od 15 Kakanj, 80% gosti, 10 od 12, 83%. Bešović sada postiže svoj 15. poen, novo izjednačenje 49-49. Samo tako, ukoliko bude procenat šuta na zadovoljavajući, Kakanj može do pozitivnog rezultata. Balić lijepo za Genjca. I sada promašaj centra Kaknja. Keso je ostao sam za 3. Neće pogoditi. Skok Spahića. Genjac. Balić za 2 poena. Ne pogađa Balić ponovo. Genjac dolazi do lopte sada. Prejako za Balića. Keso. Polaganje. 4. poen za vodstvo Bošnjaka, 51-49.
Pahić, prekršaj pravi, čini mi se, Meris Đafić, tako je, dva slobodna bacanja za Ajdina Spahića. U prvom poluvremenu postigao 5 poena. Evo i šestog, 50-51. Pogađa i drugo, rezultat izjednačen, 51-51. Keso. Rešidović. Ne pogađa Rešidović, ali tu je Bešović da popravi 17. poen. 51-53. Balić. Delić. Spahić. Ostao je sam za tri. Spahić. Promašaj. 51-53. Dalje na semaforu. Napad će imati gosti. Imao je dovoljno vremena da se naštima, namjesti i da pogodi, ali nažalost nije. Spahić ostaje na 7 poena. 3 minute igre u nastavku. Rešidović. Kasni sada tu odbrana. Rešidović postiže svoj 18. poen i odlaze gosti na plus 4. 51-55. Palić. Velić. Pahić, Saračević, Velić, 5 sekundi do isteka napada. Velić u posljednjoj sekundi ne pogađa Velić, ali lopta za Kakanj. Balić. Saračević za 3, nema trojke. Ali fauliran je tu, čini mi se, Genjac, tako je. Đafiću druga lična greška, dvostruka izmjena u ekipi Kaknja. Igru napuštaju Spahić i Saračević. U igri Pirić Mufizović. Velić. Pirić Mufizović. Velić. Genjac, Balić, evo trojke. Balić, 54-55, nova trojka za Kakanj. Rešidović, Bešović pogađa 20. poen, 54-57. Velić za 3, neće pogoditi, ali tu je Genjac da popravi 14. poen Harisa Genjca, 56-57. Rešidović. Neće pogoditi Rešidović, ali ponovo Bešović u skoku. 19. poen, 56-59. Velić. Balić. Mufizović, Velić, gubi loptu Velić, Đafić, dobra odbrana sada Velića, dolazi do lopte i tehnička sada, tako je, za Đafića zbog prigovora. Meric, Đafić, tehnička, njegova treća lična greška. Dobro se sada sve završilo za domaći tim, imali su gosti priliku da odu na plus 5. Velić, pogađa Mirza Velić, 15. poen. Kakan će imati napad.
Palić, Genjac, Velić. Genjac za tri. Neće pogoditi, ali Muflizović dolazi do lopte i sada prekršaj. Fauliran Muflizović. Rešidoviću, grub je sada bio Rešidović. Dva slobodna bacanja. Vidjet ćemo da li je tehnička. Čini mi se da nije. Dva slobodna bacanja za Muflizovića. Muflizović na liniji slobodnih bacanja. Pogađa Muflizović prvi poen, 58-59. I drugi put precizan, dva poena Muflizovića, rezultat izjednačen, 59-59. Džafić, Rešidović, Bešović, neće pogoditi Bešović, a šta je sada spasio Rešidović, poeni za Kakanj, za, čini mi se, izvinjavam se, za Bošnjak, Bešović 21 poen, 59-61, zaista sada šta je spasio Rešidović, Muflizović, Pirić, evo trojke Pirića, osmi poen Pirića, vodi Kakanj 62-61, 3-40 do kraja trećeg perioda. Sjajnu utakmicu gledamo, može li Kakanj do druge pobjede, mogu li domaći nanijeti prvi poraz Bošnjaku, korak je pravi Džafić. Velić, Balić. Pirić. Balić. Pravim blok Muflizović. Genjac. Pirić. Pogađa Pirić. Na 10 poena je Džan Pirić. 64-61. Taj je sada prekršaj sviran Piriću. Pirić pravi ličnu grešku. Tražili su domaći prekršaj u napadu. Bačvić za Rešidovića. Izblokiran Rešidović, ali biće dva slobodna bacanja za kapitena gostujućeg tima. Genjac pravi treću ličnu grešku. Tri minute do kraja trećeg perioda. Sjajna zaista košarkaška predstava. Bošnjak pokazuje zbog čega je prvi na tabeli, ali Kakanj zaista igra sjajno. Nadamo se da će izdržati do kraja. 21. poen Rešidovića, 64-62. Pogađa i drugo, 64-63. Balić, Genjac. Balić, lijepo za Genca, ipak ne pogađa. Prekršaj Balića.
Ipak tehnička, tehničku su svirali sudije. Bačvić na liniji slobodnih bacanja. Pogađa. 10. poen. Rezultat izjednačen. 64-64. Drugo ne pogađa, ali će napad imati gosti. Bačvić, Keso. Džafić, Bešović, 23 poena Admira Bešovića, 64-66. Genjac, Balić, Pirić. Može li sada Velić pogoditi trojku? Ipak evo lopte za Balića, za tri Balić. Njegova druga trojka, 12. poen, vodi Kakanj 67-66. Rešidović. Ne pogađa Rešidović, Pirić. Balić, evo nove trojke Balića, Amar Balić, treća trojka, 15. poen, vodi Kakanj 70-66, timeout traži Amir Rešidović. Uživamo zaista u sjajnoj utakmici 6. kola, Kakanj Bošnjak 70-66 na minuti 37 sekundi do kraja trećeg perioda. Najbolje izdanje Kaknja u ovoj sezoni sigurno. Domaći tim bez greške vodi protiv lidera na tabeli, ekipe koja nema poraz i na dobrom putu je da upiše drugu pobjedu protiv najbolje ekipe. Rano je o tome govoriti, ali mi se nadamo. Zaista tehničku grešku je dobio, čini mi se, trener Bošnjaka Amir Rešidović. Velić siguran sa linije slobodnih bacanja, 16. poen, 71-66. Može li Kakanj prekinuti seriju, dominaciju Bošnjaka? Može li napokon doći i ostvariti tu svoju drugu pobjedu? Rešidović neće pogoditi skok Velića. Sada Pirić, Pirić pogađa, 12. poen Pirića, 73-66, kakva partija Kaknja. Rešidović, Keso, i sada trojka Džafića. 5. poen Džafića, 73-69. Balić, Velić. Ističe vrijeme. Velić za 3. Evo nove trojke. 19. poen Velića, 76-69. Kakva utakmica u sportskoj dvorani u Kaknju. Domaći tim ima plus 7. Rekao sam već, najbolje izdanje sigurno u ovoj sezoni. Nisu imali sreće na početku prvenstva, posebno u tom duelu protiv Vulsa i protiv Želje. Mogu li se sada vratiti i slaviti? Isteklo je vrijeme. 76-69 rezultat nakon 30 minuta igre. Ulazimo u odlučujućih 10 minuta utakmice. 76-69, Kakanj ima 7 poena prednosti. Može li do druge pobjede? Sjajna zaista utakmica. Domaći tim je
pogodio 11 trojki, dvije jump, Pirić, Genjac jednu, Balić tri, Belić četiri, Spahić jednu. Sjajan zaista večeras šut za tri poena, što nije bio slučaj u prethodnim utakmicama. Sada Velić promašuje. Pogađa Bačvić. Njegov 12. poen, 76-71. Balić, Uflizović. Pirić. Vraća za Muflizovića za tri poena. Aldin Muflizović. 79-71. Plus 8 za domaći tim. Muflizović je povrijeđan, ali evo večeras igra. Veoma važni poeni. Bešović promašuje, Muflizović ipak na kraju do lopte dolazi i pogađa. Gočobija, sedmi poen, a imaće i dodatno slobodno bacanje. 79-73. Četvrti prekršaj Muflizovića. Pogađa Gočobija, 79-74. Osmi poen, 79-74. Genjac, Velić. Ponovo Genjac. Uflizović za Pirića. Pirić. Da li ovo prekršaj u napadu? Da. Prekršaj Bačvića. Dobro se postavio Muflizović i napravio, primorao Bačvića da napravi prekršaj u napadu. Sada timeout traži trener Kaknja Dženan Hadžić. Dvije minute igre u posljednjoj četvrtini. Kakanj vodi 79-74. Veoma efikasna i sjajna utakmica, ponavljam po ko zna koji put, ali zaista je tako. Prva dionica 18-18, druga 29-26, treća 28-25. Napad je za Kakanj. Ne treba sada žuriti, treba igrati duže napade kako bi dobro došla sada pobjeda Kaknju. Balić ne pogađa. Rešidović za Bačvića. Bačvić pogađa. Bačvić pogađa 79-76. 14 poena Bačvića, 79-76. Velić, Muflizović. Fauliran Muflizović, prekršaj za Bešovića. Njegova treća. Bešović pravi ličnu grešku, njegova treća lična. Balić. Pirić. Balić za tri pogađa. Balić večeras raspoložen. Njegova najbolja partija u dresu Kaknja. 18. poen. Četvrta trojka. 82-76. Rešidović, prekršaj Velića. Mijenja sada Amir Rešidović, izlazi iz igre Džafić, na parketu Keso. Bešović, Rešidović. Rešidović za tri pogađa. Rešidović za tri. Ostavili su malo prostora. Pogađa, postiže svoj 26. poen, 82-79. Velić.
I sada još jedna namjerna tehnička za Rešidovića. Namjeran prekršaj kapitena gostujućeg tima. Na liniji slobodnih bacanja Balić. Pogađa 19. poen, 83-79. Pogađa i drugo. On je najefikasniji u ekipi Kaknja. 20 poena, 84-79. Domaći tim ima i napad. Balić, Pirić, Muflizović. Velić za tri! 22. poen Velića. Kakva partija Kaknja. 87-79. Plus 8 ima domaći tim. Ne uspjevaju gosti da vrate preko Bačvića. Sada ne treba žurti. Velić ide u napad. 6-20 do kraja. Muflizović dolazi ipak do lopte. Muflizović, ali na kraju griješi. Ali Velić na drugoj strani. Griješe i gosti. Velić, Balić, Muflizović za Pirića. Velić, Balić, lijepo za Pirića, popravlja to Genjac, 16. poen, time out traži Rešidović, plus 10 ima Kakanj, 89-79. 89-79, 5-51 do kraja utakmice, Kakanj ima dvocifrenu prednost, da li je ovo dovoljno da se upiše druga pobjeda? Zaista bi bila prava šteta da domaći tim večeras izgubi najbolje izdanje u ovoj sezoni. Rešidović, Keso za tri pogađa. Keso, sedmi poen, 89-82. Genjac. Belić. Pirić. Velić, ističe vrijeme za napad, Velić za tri, neće pogoditi, ali Pirić dolazi do lopte, poen neće biti priznat, isteklo je vrijeme za napad. Napad za goste, Rešidović, sada se mora igrati dobro i u odbrani, Rešidović prolazi. Ispala je odbrana, Bešović postiže lagane poene. 25. 89. 84. Sada timeout traži trener Kaknja, Dženan Hadžić. 4 minute, 55 sekundi do kraja utakmice. Kakanj ima 5 poena prednosti. 89-84. Napad za domaći tim. Balić, Muflizović, Velić, prekršaj pravi Keso. Keso pravi ličnu grešku. Balić, sjajna partija večera sa Amara Balića, 20 poena. Muflizović, ekipa Bošnjaka je u bonusu. Genjac, ostao sam za tri. Pogađaj Genjac, 19. poen Harisa Genjca, 92-84, ponovo je plus 8, neće pogoditi Bačvić, Genjac se bori, ipak Rešidović dolazi do lopte. Keso za 3 i sada pogađa drugu trojku Keso, 10. poen, 92-87. 4 minute do kraja utakmice. Sada je svaki napad veoma, veoma važan. Prekršaj Rešidovića. Rešidović pravi ličnu grešku.
četvrti prekršaj Rešidovića. Dva slobodna bacanja za Pirića. Prvo je promašio. I drugo, ali dolazi do lopta, lopta dolazi do Pirića, izvinjavam se. Napad će biti za Kakanj, dosta, dosta sreće sada za domaći tim. Balić. Sam je Pirić, Balić, Muflizović. Nogom je igrao Gočobija. Tri 50 do kraja. Balić, Genjac, Velić. I sada prekršaj u napadu. Genjac, četvrti prekršaj. Evo četvrti. Tamno plavi polo koji je prekinan tam kod muzeja zagradio neka auta, ne možda se pomeri u djelos. Keso. Rešidović. Keso za tri, neće valjda i ovo pogoditi, neće mu Flizović, sjajan skok. Balić. Žure sada domaći, Muflizović, Balić za tri. Neće lopta u koš, ostaje 92-87. Rešidović, prekršaj pravi Pirić. Biće dva slobodna bacanja za Rešidovića. Spahić ulazi u igru, na klupu ide Pirić, Rešidović za tri poena, neće pogoditi Rešidović, Genjac, Balić, Velić, 2.55 do kraja. Velić, veoma bitan napad, Genjac, Balić, Muflizović je sam za tri. Pogađa Muflizović, druga trojka, osmi poen, 95-87. Bačvić, Bešović pogađa, pustio ga je sada Genjac, nije želio da napravi tu još i prekršaj. 95-89, 2.14 do kraja utakmice. Kakve utakmice, zaista. Sjajnu partiju gledamo večeras u Kaknju i ono što raduje, probudio se domaći tim, odigrao sjajno. Nadamo se da će to na kraju biti nagrađeno i sa dva boda. Velić. Velić prolazi za tri, Mirza Velić neće pogoditi, Bačvić. Dobra odbrana sada Velića, odnosno Balića, Spahić dolazi do lopte. Lijepo za Genca, sjajna partija Kaknja, 21. poen Genca, 97-89, minut i po do kraja. Keso,
pokazali su košarkaši Kaknja da mogu igrati, da mogu pobijediti, evo i ekipu koja do sada nije imala poraz, ali sačekat ćemo naravno kraj. Bešović 29. poen, ništa još nije gotovo, 97-91 minut, 10 do kraja, Mežuri Spahić. Velić, 8 sekundi do isteka napada, Velić, Genjac, prolazi Genjac, Bešović pravi prekršaj, dva slobodna bacanja za Harsa Genjca, 55 sekundi do kraja, 97-91. Ne pogađa Genjac. Drugo je pogodio, 22. poen. Time out traži trener gostujućeg tima. 55 sekundi do kraja, Kakanj vodi 98-91. Iga se posljednja minuta utakmice 98-91. Bešović za tri, neće pogoditi, skok Spahića za pobjedu Kaknja. Spahić, nogom je igrao Bačvić, 44 sekunde. Balić je ostao sam, ne pogađa Borice Genjac, ali će lopta biti za goste. 98-91, 35 sekundi do kraja. Rešidović neće pogoditi Genjac i sada je sigurno gotovo. Spahić, ne treba žuriti. Spahić, prekršaj Kese, dva slobodna bacanja za Spahića. Kakan će upisati drugu prvenstvenu pobjedu. Slavili su protiv Bošnjaka koji je pred ovu utakmicu imao omjer 5-0, 5 pobjeda. I ovo je prvi poraz za tim iz Hadžića. Spahić ne pogađa prvo. Spahić pogađa, Spahić osmi poen, 99-91 i gotovo je sada. Da vidimo za kraj, Muflizović, lagani poeni, 10. 101-91 na kraju, plus 10. I da vidimo samo, ipak ostaće, pogodit će Bešović ipak, 31. poen, 101-93 pobjeda, rekao sam, druga pobjeda za Kakanj, po 22 poena. Velić, Genjac 20 je postigao, Balić, dvocifreni su bili Đan Pirica 12, Muflizović sa 10 u ekipi Bošnjaka, 31 poen je postigao Bešović, 26 Rešidović. Sjajna utakmica, sjajna partija Kaknja, rekao sam, druga prvenstvena pobjeda. Narednog vikenda tim Dženana Hadžića gostuje u Jablanici, igra protiv Turbine, dok će Bošnjak ugostiti basket. Hvala za pažnju i do gledanja.